Vuković, zvani Majmun, rođen 1959. godine, umro 12. decembra 1994. godine. Bio je srpski gangster i kriminalac. Vuković je dobio svoj nadimak Majmun zbog njegovog stila penjanja po zgradi čak do drugog sprata bez problema i veštom skakanju. Goran Vuković Majmun je ubijen u decembru 1994. dok je bio u svom autu. Odjednom su došla trojica napadača sa crnim fantomkama i ispali nekoliko hitaca Vukovića, nakon čega je on na mestu preminuo. Vuković je bio vlasnik nekoliko klubova po Beogradu, a bio je i šef voždovačke kriminalne grupe. U to vreme je bio i prijatelj sa takođe poznatim voždovčanima, Đorđem Božovićem Giškom, Branislavom Matićem Belim i Aleksandrom Kneževićem Kneletom. Vuković je takođe ostao zapamćen i kao ubica Ljubomira Magaša, Ljube Zemunca, koji je bio jedan od najpoznatijih ličnosti jugoslovenskog podzemlja.